Glumac je preminuo jutros u svom stanu u Beogradu, saznaje Blic. Desimir Stanojević preminuo je u 69. godini. Tužnu vest potvrdio je za Blic njegov prijatelj, producent Oliver Paunović. Desimir Stanojević je rođen 7. oktobra 1950. godine u Nišu. Igrao je u Narodnom pozorištu u Nišu od 1970. do 1990. godine, a od 1991. u pozorištu na Terazijama u Beogradu. Osnivač je Omladinskog pozorišta treća polovina u Nišu. Zaslužan je za izvođenje prvog mjuzikla u istoriji Niškog pozorišta, Violinista na krov. Također je zaslužan za postavljanje mjuzikla Cigani lete u nebo u Niškom narodnom pozorištu u njegovoj režiji. Jedna od njegovih nepoznatijih uloga jeste uloga Vukašina Golubovića u najpopularnijoj domaćoj seriji Srećni ljudi. Ovom prilikom YouTube kanal Belgrad 26 želi da izjavi najiskrenije saučešće porodici preminule glumačke legende, a moramo da napomenemo da ostajemo bez pravih i legendarnih glumaca koji su krasili naše domove kako smehom, tako i suzama, ali sve u svemu njihovim fantastičnim glumačkim sposobnostima i ulogama poput ove iz serije Srećni ljudi.